No, se nemoj se penjat, ne. Ajmo još jednom. Nismo dobro ovo. Emina, hajdi ti. Emina, hajde. Tu leži Nana Paša. Evo ovdje Nana Paša leži. Kad ljudi umru, onda oni idu u zemlju. Evo vidiš. A ko je tu? A ovdje je Dajđa. Avda, vidi se njega, nešćamo ga se nimi. On je umro prije nego što smo se mi svi rodili. A on je bio sin od Nani Paši i brat od Nani Mire. Znaš? Ajmo i njemu proučiti jednu fatiku. Ajde. A šta je ovo? Ajde, Fare, ti prouči. Ona je Tar, ti prouči. Ajde, na glas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki ja mi din, jake na budove, jake ne stejim. I dine s rata mustekin, rata ozine, nam te lehim, gar magdubja lehim, gar dalim. Amin. Nemoj se penjati na mezarje. Nemoj se penjati, Fare. To ne valja, znaš. Eto, sad smo tu na Nanu mezarju, cijela porodica, muška i ženska, i Emina. I Emina, nemojte Emina zaboraviti. Mi ona muška. Što ovdje piše? Tu piše, mrkva Paša, i onda datum kad se rodila i datum kad je umrla. Evo vidiš, 1926. je se rodila, a umrla 2011.